Streetball turnir za Ivanu Isaja u Prijepolju organizira se u znak sjećanja na tragično preminule bivše istaknute radnike i funkcionere turističke organizacije Prijepolje Ivanu Rakonjac i Safeta Saja Planića. Uzbudljivom finalnom utakmicom prvo mjesto u muškoj konkurenciji osvojila je ekipa Restoran Kosač, dok su kod žena najbolje bile košarkašice tima Mali Mrav. Titulu MVP igrača kod muškaraca ponio je Đorđe Maksimović, dok je Ajša Hadžić iz pobjedničke ekipe Mali Mrav bila MVP u ženskoj konkurenciji. Organizator turnira je turistička organizacija Prijepolje, dok je pokrovitelj opština Prijepolje. I ove godine, kao i prethodne dvije godine, turistička organizacija je pokrovitelj tog turnira. Igra se basket, dakle učesnici su i muške i ženske ekipe na našem igralištu Orsi. Ove godine je prijavljeno bilo 11 ekipa u muškoj konkurenciji i bilo je 5 ekipa u ženskoj konkurenciji. Prezadovoljni smo kvalitetom turnira i mogu da vam kažem da nije slučajno Srbija prvak svijeta u basketu, jer to je dokaz da ovi ovdje ljudi koji su došli, imalo ih je ekipa iz Crne Gore, da uveličaju ovaj skup i da potvrde kvalitet. Mislim da ovaj će turnir iz godine u godinu da poprimi još veće razmjere i bit će i veći broj ekipa, i moram vam reći da smo mi ograničili broj ekipa da bi upravo dobili na kvalitetu. A što se tiče odziva publike, bila je fantastična, tako da naši građani znaju dobro šta vredi, tako da veoma lepe uspomene nosimo sa ovog turnira i nadamo se da je ovaj bio bolji od prethodnika, da će svaki naredni biti još bolji i uspješniji od ovog sada. Po pravilima uvedenim prošle godine, turnir je odigran po sistemu 3x3 zbog broja prijavljenih ekipa, 10 muških i 5 ženskih. Košarkaši su bili podijeljeni u dvije grupe, od kojih su prve četiri išle u nokaut fazu. Ni ove godine zainteresiranost nije smanjena, ali broj ekipa morao je biti ograničen zbog načina na koji se turnir odvija. Prijepoljci su još jednom pokazali da humanost u njihovoj opštini ne poznaje granice.